Prije 10 dana počeli su građevinski radovi na sanaciji vodovodne i kanalizacione mreže, zatim izgradnji vrelovodne mreže i rekonstrukciji saobraćajnice u ulici Goli Brijeg u naselju Kula. Skinut je gornji sloj asfalta, a trenutno se radi na priključcima domaćinstava na vrelovodnu mrežu. Svi pomenuti radovi trebali bi biti okončani do kraja građevinske sezone, kazao je Nedžad Delić, stručni savjetnik za izgradnju komunalne infrastrukture u službi za komunalne poslove grada Tuzla. Što se tiče saobraćajnice, skinut je gornji stroj puta. Trenutno je izmjena režima saobraćaja, znači obustavljanje saobraćaja na toj dionici puta u nekoj dužini cirka 250 metara, a prioritetni radovi sad trenutno se odvijaju na priključcima za sekundarnu vrelovodnu mrežu. Otprilike za sanaciju ovoga svega što sam naveo u Golom Brijegu je negdje cifra oko 200.000 konvertibilnih maraka. U sklopu redovnog održavanja trotoarskih površina na području grada trenutno se vrši sanacija trotoara u ulici Albina i Franje Herljevića na Slatini, za što su izdvojena sredstva od oko 30.000 konvertibilnih maraka, kaže Delić. Radovi će se završiti relativno brzo, možda za nekih 10 do 15 dana. To je u dužini nekih cirka 200 metara, trotoar je širine 4 do 5 metara, u zavisnosti od položaja u odnosu na objekt. S ciljem unapređenja putne infrastrukture, sredinom augusta planiran je početak radova na sanaciji još 15 putnih pravaca na području grada Tuzle. Svi radovi se vrše u okviru realizacije projekata komunalne infrastrukture u toku građevinske sezone za ovu godinu. 15 putnih pravaca na području mjesnih zajednica, recimo mjesna zajednica Solana, imamo jedan putni pravac, u mjesnoj zajednici Sivinhan 4 putna pravca, u Slavinovićima 2 putna pravca, u Pašcima 2 putna pravca, Lipnica, Gornja, Tuzla, Grabovica i Dobrnja. Znači ukupno 15 putnih pravaca u nekom iznosu od cirka 450.000 konvertibilnih maraka će se izvesti radovi, a planiramo da se radovi završe do kraja građevinske sezone. Osim toga također je planirana sanacija rasadnice Bukinje i kao što ste već upoznati ranije, imamo također sklopljen ugovor, ali čekamo ugovor za izvršenje, odnosno vođenje nadzora na izvođenje ovih radova za sanaciju sjeverne gradske saobraćajnice na potezu od bolnice Krijeka do rasadnice Irac. Prema riječima Delića, za nekih mjesec dana, odnosno početkom septembra, bit će okončani i višemjesečni radovi na izgradnji kružnog toka kod tenisa i sanaciji raskrsnice, ulica i trotoara u ovom dijelu grada. Vrijednost izvođenja ovih radova iznosi 518.000 konvertibilnih maraka.